Ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski izjavio je juče da je i dalje spreman za direktne pregovore sa ruskim liderom Vladimirom Putinom. Objavljen je snimak na Telegram kanalu za koji se tvrdi da prikazuje zarobljene ukrajinske borce. Ukrajinski vojnici i oficiri zarobljeni tokom specijalne vojne operacije Rusije u Ukrajini obratili su se Vladimiru Zelenskom. Ti si naš neprijatelj, ratujemo protiv sopstvenog naroda, oteo si nam miran život, uništio našu državu. Neke su od reči kojima se vojnici i oficiri obraćaju predsjedniku Ukrajine.